U uzorku pacijenta hospitalizovanog u UKC-u Republike Srpske detektovana je flurona, odnosno istovremena zaraza virusom korona i virusom gripa. Ovo je prvi do sada otkriven slučaj istovremene infekcije sa ova dva virusa u Bosni i Hercegovini. Reč je o pacijentu iz Banja Luke, rođenom 2000. godine. Pacijent je trenutno svestan i respiratorno stabilan. Osim Bosne i Hercegovine, dvostruki virus detektovan je ranije i u Hrvatskoj. U Bosni i Hercegovini registrovano je 899 novih slučajeva zaraze virusom korona. Od tog broja u Federaciji BiH je 683, u Republici Srpskoj 177, a u Brčkom 39. Od posljedica zaraze preminule su još 23 osobe, od kojih je 20 u Federaciji, 3 u Republici Srpskoj. Još 6 smrtnih ishoda prijavljeno je retroaktivno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Po smrtnosti od COVID-a Bosne i Hercegovine je ocenjena među najgorima u Evropi i svetu, a u tom pogledu situacije lošije u Srpskoj nego u Federaciji BiH.